Danas u našem gradu sunčano vreme, vetar umeren do pojačan severoistočni, jutarnja temperatura vazduha 12, dok maksimalna dnevna neće preći 24. podeok. Vazdušni pritisak iznosi 1009 milibara. Sutra će biti vedro i sunčano vreme, duvaće umeren severoistočni vetar. Očekivana jutarnja temperatura biće 11, a maksimalna dnevna 25 stepeni. Vazdušni pritisak iznosit će 996 milibara. U Institutu za voćarstvo podsjećaju da su zasadi u osetljivoj fazi precvetavanja, odnosno prvim fazama razvitka ploda, gde je potrebno stvoriti idealne uslove kada su u pitanju vlaga i mineralne materije. Kod jabuke je u toku proređivanje, pri čemu treba voditi računa o visini dnevnih temperatura. Treba izbjegavati proređivanje, nego sačekati da prođu te temperature preko 30 stepeni i uraditi proređivanje, naravno zavisno od dimenzije podova i pri odgovarajućeg vlažnosti korne sme da bude ispod 75% i temperatura koja ne sme da bude iznad 28 i ispod 18 stepeni. U subotu nas očekuje vedro i sunčano vreme. U nedelju jače na oblačenje, praćeno povremenom kišom. U ponedeljak se očekuje prestanak padavina i delimično razvedravanje. U utorak, nakon jutarnje oblačnosti, tokom dana će biti vedro i sunčano vreme. U sredu, sunčano i toplo. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće ponedeljak sa maksimalnih 17 stepeni, a najtoplija sreda, kada će živa u termometru, dostići 27. podeok. Biometeorološke prilike mogu biti nešto povoljnije, ali se oprez i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Meteoropatske reakcije moguće su u blažoj formi. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi uz primjenu adekvatne UV zaštite.